U duhu decenije akcije za bezbjednost saobraćaja na putevima u Prnjavoru je danas od 11 do 13 časova realizovana tradicionalna aktivnost preventivne kontrole ispravnosti uređaja na motornim vozilima i njihove pripremljenosti za vožnju u zimskim uslovima. Aktivnost nosi naziv Bezbjedna vožnja u zimskim uslovima. Cilj ove aktivnosti je povećanje stepena bezbjednosti u saobraćaju i smanjenje broja saobraćajnih nezgoda koje nastaju zbog nepravilne pripreme vozila za same zimske uslove. Aktivnost se obavljala na stanici tehničkog pregleda Pejašinović Prnjavor, koje je automoto društvo formiralo u saradnji sa pripadnicima saobraćajnih patrula. Vozačima su podijeljeni i leci koji objašnjavaju način vožnje u zimskim uslovima. U principu većina vozila je tehnički ispravna, može malo kontrola permanta tekućine za zimske uslove i to je to. Ovu aktivnost organizovao je Automoto Savez Republike Srpske i Automoto Društvo Prnjavor u saradnji sa Ministarstvom saobraćaja i veza, Agencijom za bezbjednost saobraćaja i Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srpske. Pregled vozila se nije naplaćivao, niti su pripadnici MUP-a izricali bilo kakve sankcije.